Dan Univerzitetske biblioteke Svetozar Marković obeležen je otvaranjem izložbe Deni Didro 300 godina od rođenja. Izložena su Didrova sabrana dela u 20 tomova, objavljena od 1875. do 1877. Njegova prepiska u 16 knjiga, štampana od 55. do 1970. godine, studije o Didrovu i njegovom delu stranih i domaćih autora, nekoliko doktorskih disertacija, prevodi njegovih dela. Najveću vrednost na izložbi u Univerzitetskoj biblioteci predstavlja prvo izdanje Didrove enciklopedije u 35 svezaka.